se iz budžeta opštine izdvaja kao socijalna pomoć, to uglavnom za pomoć u lečenju. Koji je to iznos i kako to dobijaju korisnici? Što se tiče opštinskih prava, to jest usluga koje opština finansira i koja su po zakonu o socijalnoj zaštiti u nadležnosti opštine, tu se radi o pravu na jednokratnu pomoć, pre svega. To je nešto što je najrasprostranjenije i u narodu najpoznatije. Opština budžetira, to je Centar za socijalni rad na početku godine, određeni iznos namenjen u te svrhe i na osnovu tih iznosa mi u toku godine radimo isplate. Jedan deo se odnosi na, naravno da moram da se uklopimo u budžet koji je predviđen. Jedan deo se isplaćuje preko Centra za socijalni rad, drugi deo određuje opštinska komisija, u stvari sve se radi, isplata se radi preko centra, ali jedan deo određuju komisija centra, drugi deo komisija opštinska. Tako da mi smo u ovoj godini imali negde oko 3 miliona, preko 3 miliona za jednokratne pomoći, uključujući i prava za ostarala lica, to su penzioneri, to je komisija koja je radila za pomoć ostaralim licima, korisnicima, penzionerima isključivo. Tako da smo, evo upravo ćemo da uradimo rebalans do kraja godine, da svedemo stanje, jer smo više puta dobijali od opštine sukcesivno određenu svotu novca za potrebe za jednokratne pomoći. Naravno, mi smo u ovoj godini imali i pomoć Republike koja je bila značajna i koja nam je pomogla u tom delu što se tiče jednokratnih pomoći, tako da smo na neki način i opštinski budžet zaštitili, a imali smo novca da u toku cele godine vršimo isplatu na osnovu teret budžeta Republike Srbije i tako da smo taj novac raspodelili, rok je bio 1. decembar, opravdali novac i očekujem takav transfer, ne znam koji iznos, ali i u narednoj godini.